Procesom komasacije u izvoru bila je obuhvaćena površina od 289 hektara. U toku su poslednje pripreme za izlaganje na uvid komasacionog premera. To znači da su svi vlasnici upisani i eventualne ove promene koje su tokom vremena nastale u pogledu vlasništva, promene kulture, izgradnje, eventualnih tereta ili nekih nepravilnosti koje smo uočili u toku priprema, smo uglavnom otklonili. Tu je bilo negde oko 143 promena. Promene su uglavnom tipa nasleđa, nekoliko prometa i nekoliko tereta ima, kao što su ugovori o doživotnom ili službenost prolaza ili tako nešto. Ukupno je za sada 717 privremenih listova nepokretnosti, od kojih je 6 novoformiranih. Javni oglas o obnovi katastra nepokretnosti za ovu teritoriju objavljen je 1. februara, a izlaganje, odnosno uvid, biće od 1. marta do kraja maja. Za vlasnike nepokretnosti na teritoriji obuhvaćene komasacijom, to znači da mogu sve eventualne promene u pogledu vlasništva, promena kulture, izgradnje da prijave, sve nepravilnosti koje uoče da prijave, tako da mi to otklanjamo do 31. maja. To mogu da učine u prostorijama službe za katastar Pirot i eventualno mogu da ponesu sva dokumenta kojim bi potvrdili svoje tvrdnje, sve što svaki predmet na koji se ne izjavi primedba, žalba ili tako nešto, smatraćemo da je definitivan i da je u redu. Svaki učesnik komasacije u toku izlaganja dobit će zapisnik sa izlaganja i privremeni list u koji će izvršiti uvid i iskazati svoje zadovoljstvo, odnosno nezadovoljstvo ako je neispravno. Dosadašnje žalbe građana na ovu komasaciju koje se odnose na rešenja Gradske komisije za komasaciju upućene su u Ministarstvo poljoprivrede koje je drugostepeni organ u ovom procesu. Trenutni rezultat tih žalbi je pokretanje jednog upravnog spora, kaže Golubović. Komasacija je rađena u sklopu projekta Unapređenje upravljanja zemljištem na lokalnom nivou koji je realizovan uz podršku Evropske unije, GIZ-a i Ministarstva poljoprivrede.